Članovi humanitarne organizacije Damjan Dragojlović podelili su 30 paketa humanitarne pomoći najugroženijim porodicama za uskršnje praznike. Inače, članovi ovog udruženja u saradnji sa volonterima pomagali su u proteklom periodu najstarijim sugrađanima za vreme kupovine u ranim jutarnjim satima. Takođe, početkom aprila učestvovali su i u akciji dezinfekcije ulaza u zgrade u naselju Oslobodioci Valjeva kao pomoć javno-komunalnom preduzeću Vidrag, koje je obezbedilo svu potrebnu opremu.